Dobar dan, poštovane dame i gospodo. Prvo da zahvalim organizatorima na pozivu da ovdje prezentiram na promociji godišnje knjige Svet u ekonomistove. Čini mi se da je ovo četvrti put ja lično prisustvujem, tako da kažem zadovoljstvo i čast mi je da učestvujem i ove godine. Naslov moje prezentacije je Godina opasnog življenja. Ako sećate, to je bio jedan film pre jedno 20 godina. Time sam teo da dočaram da će sljedeća godina biti izuzetno izazovna, baš što se tiče pitanja političkih rizika u Evropi. Ima ih, jedno sam ih identifikovao, 7. Počinjemo sa ovim pitanjem Brexita, o kojima je upravo ambasador Keith rekao par stvari. Ambasador je sigurno previše iskusan diplomata da prizna kako je njegovo bilo lično opredeljenje. A ja kao slobodan strelac mogu da vam kažem otvoreno da sam ja bio čovjek koji živi već više od 30 godina u Britaniji, veliki zagovornik i pristalica Brexita, i tako sam i glasao. I treba naglasiti da je to s jedne strane bio, čini mi se, veliki trijumf demokratske volje građana. Više od 17 miliona Britanaca se je glasalo za, znači 52%, a 48% je bilo protiv. Mnogo ljudi se angažovalo u debati i glasalo za Brexit, koji nikada ranije u svojem životu se nisu politički angažovali i nisu glasali. Međutim, bez obzira na ovu jasnu izraženu volju građana i afirmaciju demokratije, većina elite u Britaniji je bila protiv, još uvijek se protivi i na neki način ambasador je rekao, citirao premijerku koja je uzgred bila protiv Brexita, ali koja je sada će da sprovede volju građana. Brexit je Brexit, ali veliki, kažem, deo elite nastoji putem raznih zakonskih opstrukcije da eventualno preokrene referendum. Imamo iskustva referenduma u drugim evropskim zemljama da su ponovo održani referendumi dok se nije pravilno izglasala volja. E sad, recimo, mogu da vam čak ovako malo šaljivo citiram neke reakcije, kažem, i u medijima i među protivnicima. Jedan komentator je bio napisao da je Brexit okupio, citiram, ogavnu mešavinu konspiratora, nepodesnih osoba, lažova i ekstremista. Sad ne znam gdje ja tu tačno spadam, možda nepodesna osoba, nisam siguran. Ali hoću vam predočim da je reakcija u Britaniji još uvijek nije okončana stvar. I isto se vodi, bez obzira na tačno šta će da bude vode, postoje određene tenzije i problemi. Da li će biti takozvani tvrdi ili mekani Brexit, na koji će biti uslovi kada Britanija započne pregovore koji trebaju da traju 2 godine. Sigurno će to biti težak period i duži period političke neizvesnosti, kako u Velikoj Britaniji, tako i u Evropi. Dakle, duboke su podele, nema šta u Velikoj Britaniji, 52-48, jasno, ali donekle možda se argumentuje relativno tesno. Znači, podele između mladih koji su uglavnom glasali za ostanak i starih koji su glasali uglavnom protiv. Između školovanih i manje školovanih, između sjevera i juga Britanije, između Engleske i Škotske, gdje je većina glasala za ostanak u Evropskoj uniji, i kao što rekao, između elita i masa. I sad se postavlja isto pitanje koji će biti utjecaj na ostatak EU. Jedan me novinar ranije upitao, pa dobro, da li će neko još u Evropskoj uniji da sledi primjer Velike Britanije. To je pitanje. Ja lično mislim da u kratkom roku ne, ali bit će ključne zemlje
imaju izbore sledeće godine, da vrlo uticajne snage zagovaraju takođe ovaj referendum o izlasku, ako ne iz Evropske unije, bar iz eurozone. Znači, oko Brexita, to su prvi rizici. Drugi ovaj splet rizika, odnosno grupa rizika, je politička kriza i rastući populizam u Evropskoj uniji. Nema šta, EU je u dubokoj krizi, već smo čuli oko toga nekih napomena na današnjem skupu. Vidimo po raznim anketama da je znatan pad podrške za EU u mnogim zemljama članicama, spor privredni rast, visoka zaposlenost na jugu, na eurozoni, kriza evra, val migranata, o tome smo čuli na prethodnom panelu. I jedna posledica je sve veća popularnost populističkih snaga, kako desnice, tako i levice, a i u zemljama juga i severa. Znači, i uspešnijim i manje uspešnijim, ne radi se samo o reakciji na ekonomsku krizu, nije samo to, nego je neki način krah posljeratnog političkog uređenja u Evropi. I pored toga dalje postoji pretnja Grexita u Grčkoj, bez obzira na određenu stabilizaciju situacije, a sada vidimo i posle neuspelog Renzijevog referenduma da je Italija pred velikom krizom. Dalje, imamo ključne, rekao sam u par važnih zemalja, predsjedničke izbore u Francuskoj, gde Marine Le Pen, koja je isto za izlazak iz Evropske unije, ima ozbiljne šanse. Populisti su dalje jaki u Austriji, bez obzira na ishod nedavnih predsjedničkih izbora gde desničar izgubio, Nemačkoj, Španiji, Portugalu, Finskoj, Švedskoj, Holandiji, Irskoj, tako reći skoro u svakoj zemlji Evropske unije. U Nemačkoj, doduše, Merkelova je, pored pada popularnosti, je dalje favorit, desnica je slabija nego u Francuskoj, ali ako se problemi integracije izbeglica pogoršaju ili budu neki novi teroristički napadi, što kažu nikad ne kazati nikada, ko zna šta i tu može da bude. Imamo migracionu krizu, tu se neću zadržavati jer smo o tome već dosta razgovarali. To je treći. Sledeći rizik, terorizam i rast domaćeg ekstremnog islama. Imamo značajnu prijetnju terorizma u više evropskih zemalja, naravno Francuska, Belgija, Nemačka prednjače, ali ne samo u njima. I rastuća polarizacija i podele društava u mnogim zemljama sa populacijom migrantskom. A imamo i pojavu antidemokratskih reakcija u mnogim zemljama na ovo stanje, znači vanredno stanje u Francuskoj, Belgiji, sužene građanske slobode, napadi na slobodu izražavanja. Peti rizik. Turski put ka autoritarnoj državi. Nakon neuspelnog vojnog puča u julu 2016. godine, predsjednik Erdogan preduzima niz represivnih mera, zatvaranje, otpuštanje, suspenzije više od 50.000 osoba. I to pogotovo u vreme kad se turska država suočava i sa pretnjom Kurda i islamske država, jedna trećina visokih oficira u turskoj vojsci su ili uhapšeni ili otpušteni. A i znamo da su s obzirom na te događaje pogoršani znatno odnosi i sa Evropskom unijom. Sljedeći rizik o kome je bilo, koje dosta ima reči, bilo reči, dosta reči u javnosti ovih dana, je izuzetno ozbiljan porast tenzija i mogući novi sukobi kako u Bosni i Hercegovini, Makedoniji, Crnoj Gori, Kosovu, a i vidimo ovih dana izuzetno ošte tenzije između Srbije i Hrvatske, da se čak govori u nekim delovima Evrope, što je bilo nezamislivo u skorije vreme i mogućim novim sukobima. Čuli smo nedavno, juče, čini mi se da ste čuli na konferenciji gospodina Vučića, neko upitao za pisanja u hrvatskoj štampi o navodno tajnom dokumentu NATO-a, gde NATO preti čak intervencijom na Balkanu u slučaju pogoršanih tenzija, što, kažem, bilo
nezamislivo, a sve to u pozadini sporog ekonomskog razvoja i oporavka. Čuli smo da Srbija je neki način izuzetak trenutnog regionu, da je ubrzani oporavak, ali gledajući posljednjih desetak, 20 i dužih godina, slabije su performanse na Balkanu nego u centralnoevropskim zemljama u tranziciji. Postoji rizik socijalnih nemira skoro u svakoj zemlji u regionu. I sada, posle Brexita i posle krize, vidimo smanjene apetite u Evropskoj uniji za proširenje, da su i tu umanjene šanse za proširenje, i o tome ćemo, naravno, ja mislim, čuti mnogo više u jednom od narednih panela koji je posvećen tom pitanju. E, i na kraju, zadnja grupa tenzija je ovo o kome je ambasador Čepurin govorio, o kome isto se puno govori u posljednje vreme, tenzije između Rusije i Zapada, oko Ukrajine, Sirije, optužbe ozbiljne da se Moskva meša u političke procese na Zapadu, ne samo u američke izbore, nego u predstojeće izbore u Evropi. Imamo dalje ekonomske sankcije Evropske unije protiv Rusije. Ratoborna retorika, mora se reći sa obe strane, ako ste samo gledali izveštaj sa Saveta bezbednosti neki dan, samo što nisu udarili jedni drugima šamare, predstavnici Rusa i Amerikanaca. I govori se čak ovih dana o mogućnosti novog nuklearnog sukoba. Naravno, nije jasno na kraju, da završim i s time, da li dolazak Donald Trumpa na vlast može da rezultira, kao što mnogi spekulišu, u poboljšanje odnosa između Rusije i SAD, što bi naravno imalo onda i odraz na odnose između Evropske unije i Rusije i imalo bi odraza na situaciju na Balkanu. Eto, s time bi ja završio svoje izlaganje i čini mi se organizatori kažu da imamo možda malo vremena za eventualno ako postoje neka pitanja i za kraći komentar ili pitanja. Da li ima neko pitanje, neko? Evo, gospodin ovde. Ko će prvi možda napraviti kompromis na pitanju kretnje ljudima, pošto je to bilo sporno pitanje oko radnika, tako da, ako mislite da će prvi napraviti kompromis u toj situaciji? To je vrlo dobro pitanje. Mislim, Evropljani, Evropska unija decidirano kaže da što se tiče četiri sloboda protoka ljudi, roba, kapitala i do, da tu ne može da bude kompromisa, da Evropska unija ne može da odustane od toga. Ja im verujem na tome, ja mislim da u tom smislu da će na kraju biti takozvani tvrdi Brexit, da će Britanija u cilju da ukine slobodan promet, da će da napusti jedinstveno tržište, imaće pristup kao i što druge zemlje koje izvoze imaju pristup. I prema tome, da ne dolazi ozir neki norveški model, da bi, jel te, dalje uplaćujete, dalje ste podložni odlukama Evropskog suda, dalje imate slobodan protek. U tom smislu, Brexit postaje beznačajan. Jako ili bez nekog smisla, šta ste onda uopšte učinili. Ali ima, kao što sam naglasio, uticajnih krugova u Velikoj Britaniji koji i dalje guraju eventualno takvu opciju. Ali ja lično mislim da narod ne bi prihvatio. Interesantno je da ankete i sada, bez obzira što je bila 52-48, ankete pokazuju da ogromna većina Britanaca, čak i oni koji su glasali za ostanak, su za to da mora se poštuje demokratska volja građana i da mora bude istupanje iz Evropske unije. Mislim da to je viđenje, a kažem, ne bi se svi s time složili. Da li još neko ima neko pitanje? Ako ne, s time vam zahvaljujem.